Pozdrav svima, sa vama je Filip i danas ću vam predstaviti jednu mehaničku tastaturu Aula L2098. L2098 je mehanička tastatura sa anti-ghosting tasterima i full RGB pozadinskim osvjetljenjem. Ova tastatura posjeduje izuzetno kvalitetne Cherry MX plave svičeve koji prilikom rada pružaju zaista prijatan zvuk. Sami tasteri su specifični i po kvalitetnoj izradi, kao i ABS two color slot dizajnu, takva građa ih čini izuzetno čvrstim i omogućava bolji protok svetla do samih oznaka. U gornjem desnom uglu uočavamo i multimedijalne tastere. Na velikom broju tastatura multimedijalne komande se kontrolišu putem kombinacije FN i F tastera, dok je ovdje totalno drugačija situacija. Sa ova četiri tastera možemo kontrolisati rasvetu, izvršavati određene komande koje možemo programirati u softveru, kao i da jednim klikom na tastaturi otvaramo određene programe, odnosno fajlove. Radi dodatnog komfora pri upotrebi, na tastaturi postoji specijalan tas kojim se podešava visina i ugao same tastature. Oba tega možemo podesiti na visini od 0.4 pa do 0.7 inča, to jest od 1.016 pa do 1.77 cm. Tastaturu možemo koristiti u kombinaciji sa handrestom ili bez njega, a specifično je i to što se rasveta prenosi sa tastature na isti, pa samim tim se dobija sasvim prirodan prelaz. Sada dolazimo do verovatno i najznačajnijeg dela ovog videa, a to je pozadinsko osvjetljenje. Ova tastatura posjeduje full RGB osvjetljenje, a ono se može kontrolisati pomoću tastera u gornjem desnom uglu ili specijalnog softvera koji nam donosi brojne opcije i mogućnosti kada je reč o personalizaciji. Osvjetljenje zahvata ceo gornji panel sa sve tasterima, kao i oba side panela u vidu ove adresibilne RGB LED trake. Tastatura može da svetli u pojedinačnim bojama ili je možemo kombinovati sa brojnim efektima. 16,8 miliona boja je izuzetno širok izbor, pa pustite mašti na volju. I to bi bilo sve što se tiče ovog videa. Nadam se da vam je isti bio koristan, a mi se vidimo u sljedećem videu.